Uči i čitaj u ime Allaha. Kad je Mekka u neznanju i nevjerstvu bila, Muhammed se osamio u pećinu Hira. Zabrinuta lica bio Džibril Emin progovara: uči i čitaj u ime Allaha. Uči i čitaj u ime Allaha, samo takva nauka je prava. Brate, sestro, naumu potraži, ko je traži, Allahu je draži. Učit ne znam, čitat ne znam, drda omu glas od straha. Gledajući oko sebe sa kim razgovara, sve što vidiš oko sebe, tvoj gospodar sve to stvara. Zato uči u ime Allaha. Uči i čitaj
شفتني